Poreska uprava neće po službenoj dužnosti poništiti sporazum, odnosno ukinuti rešenje poreskom obvezniku kome je odloženo plaćanje dugovanog poreza, počev od rate koja dospeva u martu ove godine. Naplaćeni poreski dug neće naplaćivati ni sredstava obezbeđenja, niti u postupku prinudne naplate. Na poreski dug u ovom periodu ne obračunava se kamata. Kada je reč o javnim prihodima, za vreme vanrednog stanja na iznose manje ili više plaćenih javnih prihoda obračunava se i plaća kamata, ali po stopi koja je smanjena za 10% poena. Za sve informacije i zahteve poreski obveznici fizička lica mogu se obratiti lokalnoj poreskoj administraciji na mail poreska@pirot.rs ili putem brojeva telefona 305 570 i 305 580, a pravna lica i preduzetnici putem maila marija.ilić@pirot.rs.